U subotu, dan posvećen svima svetima, 3. septembra po novom, a 21. avgusta po starom kalendaru, Pravoslavna crkva proslavlja svetog apostola Tadeja, svetu mučenicu Vasu sa decom i sveštenomučenika Rafaila Šišatovačkog. Jako zvijezdu presvjetluju crkvot, jasnjaža apostole Tadeje, čudesi tvojim i svegda prosješajema, spasi vjeroju čtušija pamjat tvoju. Sveti Tadej je poreklom bio Jevrejin. Rođen je u sirijskom gradu Edesi. Kada je jednom došao u Jerusalim na praznik, čuo je propoved svetog Jovana Krstitelja. Bio je zadivljen snagom njegove vere i načinom života. Sveti Jovan Preteča je krstio Tadeja u reci Jordanu, a on je potom ostao u Palestini. Kada je Tadej video Gospoda Isusa Hrista, pošao je za njim. Tadej je postao učenik Gospodnji i od njega je bio izabran među 70 apostola. Gospodi apostole, koje nazivamo malima, slao po dvojicu da propovedaju evanđelje u gradovima i mestima u kojima je nameravao i sam da propoveda. Šaljući ih u svet, Gospod je apostolima, među kojima je bio i sveti Tadej, rekao: žetva je velika, a poslenika je malo, nego se molite Gospodaru žetve da izvede poslenike na žetvu svoju. Idite, eto ja vas šaljem kao jaganjce među vukove. Posle vaskrsenja Hristovog, apostol Tadej se vratio u svoj rodni grad. Edesom je tada vladao knez Avgar, koga je još sam Hristos iscelio od gube, poslavši mu ubrus sa svojim nerukotvorenim likom. Bolest, tada ipak, po promisli Božjoj, nije sasvim iščezla. Javivši se knezu, sveti Tadej je bio primljen sa velikom radošću na dvoru. Zatim je poučio veri Hristovoj i krstio kneza i sav njegov narod. Tada je i bolest potpuno nestala sa lica Avgarovog. Želeći da nagradi Tadeja, Avgar je izneo mnogo zlata i ponudio ih svetom apostolu, no Tadej mu je na to rekao: kad svoje ostavismo, kako tuđe da primamo? Potom je sveti Tadej sa istim apostolskim zadatkom otišao u Siriju i Fenikiju. I gde god je boravio i kuda god je pošao ovaj učenik, sledbenik i blagovesnik Gospodnji, sejao je seme istinske vere, propovedajući Hrista vaskrslog, čineći mnoga čuda i podižući crkve Božije. Upokojio se mirno u Gospodu, u gradu Viritu, današnjem Bejrutu, 44. godine Gospodnje.